Direktore, učenici tehničke škole ostvarili su zapažene rezultate na sajmu učeničkog preduzetništva, na republičkom takmičenju elektrotehničkih škola i takmičenju mašinskih škola. Tako je, to je počelo sve od četvrtka sa preduzetništvom u Kragujevcu. Učenici, tim njihov je osvojio treće mesto za biznis plan, što je odličan rezultat. Zatim smo mi bili domaćini u subotu i organizovali jubilarno 20. takmičenje elektrotehničkih škola za predmete elektrotehnika 1, 2, elektronika i energetska elektronika. To takmičenje je bilo za sve škole iz oblasti, iz našeg regiona, pod kojim podrazumevamo od Kladova preko Bora, Niša, Prokuplja, Pirota, Subrovice, sve do Vranja. I imalo je selekcioni karakter, u smislu i svake kategorije, po pet učenika su se plasirali za državno prvenstvo, koje će 31. maja u Beogradu biti organizovano. Najviše tih plasmana za državno prvenstvo su osvojili škole iz Niša, ali odmah iza njih su i naši učenici, ili da kažemo dve učenice i jedan učenik. Iz energetske elektronike imamo drugo i treće mesto osvojeno, a kod elektronike četvrto mesto i očekujemo i njihove dobre rezultate i za državu. Istovremeno u petak i subotu održano je i takmičenje mašinskih škola Srbije, domaćin je bila Politehnička škola u Kragujevcu, radi se o profilima bravar, autolimar, strugar i automehaničar i odatle imamo značajne rezultate. Jedan od učenika je osvojio drugo mesto, pehar, medalja i diploma za školu, zatim jedno četvrto mesto, dva šesta mesta, jedno osmo mesto, tako da samim tim što su izborili, čak petoro od šestoro koliko su imali pravo, izborili se za republičko i ovi rezultati pokazuju da i dalje se dobro kotira naša škola i u svim zajednicama. Direktore, ono što vas očekuje u narednom periodu jeste svakako upis budućih srednjoškolaca. Kakvi su, da kažemo, trenutni planovi i da li postoje neke mogućnosti ili imate u planu neke izmene, dodatke, nove profile? Pa, ono što smo mi bili planirali, nešto u vezi sa obnovljenim izvorom energije, sve to odloženo za godinu dana, tako da nemamo tu, ne očekujemo nikakve promene, dakle, očekujemo upis informacijne tehnologije, ogledno odeljenje, zatim tehničara mehatronike, elektrotehničara za elektroniku na vozilima, tehničara drumskog saobraćaja, tehničara za kompjutersko upravljanje i vozača motornih vozila. I sa nestrpljenjem očekujemo period, ali to je već kraj juna i početak jula i sigurni smo da će opet biti gužve na svim smerovima. Nažalost, ministarstvo do sada ima stav kakav ima, gde mi ništa ne možemo da promenimo, jer sigurno možemo da pišemo i duplo više učenika nego što nam oni dozvoljavaju.